Fond za talentovnu decu opštine Vračar je večeras organizovao premijeru predstave pod naslovom Ona koja bira sa početkom 20 časova ovde u pozorištu Dadov. Materijal je inspirisan predstavom izbiračice Koste Trivkovića na večetu temu mladalačke zaljubljenosti, dovitljivosti, odvaranja i igre zavođenja. Naši večerašnji izvođači su naši talentovani učesnici radionice glume, a pod vođstvom i stručno-pedagoškim radom naše glumice Vanja Idus. Fond se bavi prepoznavanjem i razvijanjem talenata kod dece, pre svega u oblasti glume, likovnog stvaralaštva i matematike. Kroz naše radionice je prošlo do sada preko 600 deca, na što smo vrlo ponosni, a takođe pratimo i rad i razvoj naših učesnika u okviru radionice. U proteklih 4 godine uspešnog trajanja zabeleženi su vrlo interesantni rezultati u takmičenjima naših učesnika, ne samo na opštinskim, već i na gradskim i regionalnim takmičenjima, pre svega u oblasti likovnog i matematike. Fond se bavi svojim raznovrsnim sadržajima koji pruža deci i mladima, da se razvije princip pripadnosti, grupi, sloge, tolerancije, da se zanemari osjećaj jednostavno otuđenosti koja ovo savremeno doba nosi, ali nada sve rad fonda obezbeđuje unapređenje, usavršavanje i razvoj talenata kod dece.